Na krovu nove američke ambasade zidarski zanat oprobali su američka ambasadorka Mary Worlick i gradonačelnik Dragan Đilas. Malom zidarskom gletaricom sazidali su najvišu krovnu konstrukciju na gradilištu. Worlick je rekla da će stara ambasada koja se nalazi u ulici Kneza Miloša najverovatnije biti prodata. Ovo će biti jedna od najlepših ambasada u svetu. Svakako će biti najveća u regionu. U njoj će raditi oko 400 ljudi. Svi će biti u ovoj zgradi. Nova zgrada u kojoj će biti smešteni konzulat ima sve ekostandarde, odnosno objekat će trošiti manje struje, vode i energije. Pamtim dan kad je počela se graditi, vidjet ćemo ko će biti brži, da li mi sa našim mostom ili Amerikanci sa ambasadom. Tu smo negdje, tako da dobro što se radi brzo i dobro što rade naše firme, to je najvažnije. Na gradnji američke ambasade radi oko 420 ljudi, od kojih je čak 350 naših građevinaca. Oni su veoma dobri radnici i zanatlije, znaju svoj posao. Nova američka zgrada u prestonici smeštena je na preko 40.000 kvadratnih metara, sam objekat imaće 13.000 kvadrata. U izgradnju je uloženo $117 miliona, a kraj radova planiran je za jul 2012. godine.